Izbjeglički talas kroz našu zemlju nastavlja se uobičajenim tempom, odnosno svakim danom sa željezničke stanice u Šidu u pravcu prihvatnog centra u Slavonskom Brodu odlazi oko 2.500 izbjeglica, uglavnom iz Sirije, Iraka i Afganistana. U sva tri prihvatno-tranzitna centra koja se nalaze na području šiitske opštine, svakodnevno se vrši distribucija hrane i drugih neophodnih sredstava za izbjeglice, posebno za one najugroženije grupe, odnosno žene i decu. Izbjeglice uglavnom do željezničke stanice u Šidu stižu autobusima koji ih preuzimaju na graničnom prelazu Preševo, a potom odvoze u prihvatno-tranzitne centre, odakle izbjegla lica dolaze do željezničke stanice u Šidu, koja im je posljednja destinacija pre ulaska u zemlje Evropske unije. Paralelno sa autobuskim prevozom saobraća i voz na direktnoj liniji Preševo-Šid, u kome se u prosjeku dnevno nađe oko 500 izbjeglica. Inače, saradnja pograničnih vlasti kao i brojnih humanitarnih organizacija Srbije i Hrvatske je na zavidnom nivou, tako da se neophodne procedure sprovode prema utvrđenom kriterijumima i do sada nije bilo većih problema na tom planu. Kakav će biti dalji rasplet situacije oko izbjeglica, ostaje nam da vidimo, a ono što je izvjesno je da njihov prihvat i prolazak kroz našu zemlju teče planiranom dinamikom.